Upravo sam dobio informaciju da zajedno sa svojim ključnim saradnicima moram u izolaciju. Zbog neodgovornog ponašanja šefa kluba odbornika SNSD-a, koji se na sjednici Skupštine grada pojavio kao pozitivan na koronavirus, svi smo dobili rješenje o kućnoj izolaciji. Izražavam zabrinutost za zdravlje svojih saradnika, saboraca, prijatelja, odbornika i novinara koji su prisustvovali sjednici Skupštine grada, ali i ogromnu zabrinutost za osnovno elementarno funkcionisanje gradske uprave. Zašto? Zato što kao gradonačelnik Banja Luke nikada nisam dobio podršku od tih istih ljudi da imam svog zamjenika koji treba i mora da mi mijenja u periodu mog odsustva. Sa druge strane, gradski menadžer, moji savjetnici i svi načelnici, potpisnici svih 12 ključnih odjeljenja se isto tako nalaze u izolaciji, iako su negativni na koronavirus, moraju izolaciju narednih 10 dana. Naravno, kako da grad funkcioniše bez onih ključnih ljudi koji vode odjeljenja, vode kabinet i vode čitavu gradsku upravu. Dajem riječ da ćemo dati svoj maksimalni doprinos da iz izolacije, iz kuće, radimo maksimalno, posvećeno i pružimo svoj doprinos u datim okolnostima, ali isto tako želim da ovim obraćanjem naglasim da naredne 2 sedmice neće biti Skupštine grada, plus te 2 sedmice prethodne koje je bila blokada Skupštine grada, kada nadovežemo prethodna 3 mjeseca koliko nije bilo sjednica Skupštine grada, doći ćemo u period od rekordnih 4 mjeseca bez zasjedanja Skupštine. To je pauza koja nije bila ni u periodu posljednjih 20-25 godina od kad postoji Republika Srpska, čak ni u periodu onom nesretnom kada je bio rat. Naravno, svima je jasno koji su to izazovi sa jedne strane, opstrukcije sa druge strane, zastoji sa treće strane, ali evo i naša dužnost da se u datim okolnostima izborimo da naš grad i naša Banja Luka ide prema naprijed. Ovim putem ću i obavijestiti svu javnost i građane da otkazujem sve aktivnosti narednih dana zbog izolacije i nemogućnosti da prisustvujem istim. Onim koji su pozitivni na koronavirus želim brzo ozdravljenje i oporavak, a onim koji su u izolaciji da iskoriste taj period da podobrano razmisle da li i tako i dalje u budućnosti treba da se Banja Luka opstruiše, koči, da se na taj način ne održavaju sjednice Skupštine grada. I evo u jednoj nadi i optimizmu da će ovaj period narednih nekoliko dana definitivno doprinijeti da svako od njih prvenstveno dobro razmisli i da naša Banja Luka i naš grad krene u jednom drugom i boljem pravcu. Uvjeren sam duboko da naša Banja Luka definitivno to zaslužuje.